Jesi vuk ili lisu? Odgovor na ovo pitanje, koje u stvari znači hoće li elektroprivreda ispuniti obećanje i preuzeti Nikšićku željezaru, od predsjednika borda direktora kompanije Milutina Đukanovića radnici još nijesu dobili. Neizvjesnost traje punih 5 mjeseci. Mi smo više i financijski, i fizički, i mentalno na rubu samome. Ljudi su stvarno više i nervozni i sigurno bojim se da ne dođe do eskalacije ovih protesta iz prostog razloga što mi apsolutno se nalazimo, mogu slobodno reći, na istom mjestu kao što je to bilo 2. juna. Na krovu fabrike dočekali su pad 43. vlade, sačekali su da prođu lokalni izbori, a kako se bliži kraj godine, poručuju da su bili dovoljno strpljivi i tolerantni. Apeluju na elektroprivredu i vladu da što hitnije naprave konkretan korak. I tu i pred vladi svuda. Da se napokon pošalje ponuda prema Turcima, tako da to bi trebalo da se uradi u što skraćem vremenskom periodu, a od države Crne Gore očekujemo, ukoliko Turci budu problem u tim pregovorima, da se uključi. Kada će poslati ponudu, šta tačno kupuju i da li je cijena ostala 20 miliona eura, pitali smo elektroprivredu. Delegacija elektroprivrede Crne Gore održala je u Istanbulu 9. oktobra sastanak sa vlasnicima Tosjali grupe. Nakon održanog sastanka pristupili smo analiziranju pokretne i nepokretne imovine željezare, koja će i biti predmet ponude. Ponuda je u završnoj izradi i odnosit će se isključivo, kako smo i naveli, na pokretnu i nepokretnu imovinu željezare. Turski vlasnik izašao je sa zvaničnom ponudom koja podrazumijeva neto cijenu od 20 miliona eura. Upitani da li su pozajmili 48 miliona eura za normalno funkcionisanje kompanije i šta se desilo sa 15 miliona od akcija koje je otkupila država, a koje su bile namijenjene za kupovinu fabrike, kažu da će taj novac upotrijebiti ako posao bude pogođen. Sredstva obezbijeđena aranžmanom sa bankama nijesu kompletno ni povučena, niti su obezbijeđena kako bismo normalno funkcionisali, već predstavljaju isključivo sigurnost u slučaju još većeg rasta cijena električne energije na berzi. Dio je povučen, a ostatak ćemo povlačiti ukoliko za tim ne bude potrebe. Crna Gora, nažalost, u periodu godine kada imamo najviše sunčanih sati, umjesto da energiju proizvodi i prodaje, prinuđena je da uvozi. Zato će, kažu, početi proizvodnja iz obnovljivih izvora. Upravo zbog ovakvih planova radnici ih pozivaju da ubrzaju proces preuzimanja. Da sljedeću godinu, ako Bog da, ovdje dočekamo sa solarnom elektranom i da dokažemo svima da željezara može i mora ovoj državi još mnogo, mnogo toga da da. Ističu da za razliku od nekih resornih ministara imaju stalnu komunikaciju sa premijerom Dritanom Abazovićem, a tokom snimanja priloga stigla im je poruka da će sljedeće sedmice ponovo razgovarati u zgradi vlade.